Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli na utakmicu 27. kola između domaćeg Sevojna i gostujuće ekipe Javor Habit Farm iz Ivanjice. Na samom startu da vam poželim srećne uskršnje praznike, da ih provedete u miru i veselju i naravno da ovu utakmicu pogledate na miru. Sevojno je u toku dosadašnjeg dijela prvenstva odigrano je 26 kola, osvojilo 35 bodova. Postigli su 24, a primili su 26 golova, dovoljno za 10. mesto na tabelu uz nadu za baraž, ali i strepnju za opstanak. Poređenje radi u sezoni 2005-2006. posle 26. kola, Sevojno imalo 39 bodova uz gol razliku 33-30. Da li je to bilo presudno da dojučerašnji trener Dušan Arsenijević dobije otkaz ili su presudili neki drugi motivi? Već duže vreme je kružila priča o nezadovoljstvu uprave kluba u pogledu kvaliteta igre, ponaročito posle prošle nedelje kada je Sevojno bilo hit, kada su bili klub o kojem su svi pričali u superlativu. Posle poraza u Kruševcu, od ne baš kvalitetnog napretka, čaša je prelivena, ponaročito kada su se na tapetu našli pojedini igrači koji su predati disciplinskoj komisiji. Ali ja još uvek ne mogu da se setim u kom je to klubu bilo smenjeno 20 igrača zbog loših igara, trener pošteđen. Jedino u sportu ne važi izreka da kapetan poslednji napušta brod. U ovom slučaju on uvek ide prvi. Teško je povjerovati da će Sevojno potonuti, radi se u ekipi koja je, kao što sam malo pre rekao, do prošle sezone bila hit prvenstva, 19 kola bez poraza. Napravljene su male izmene u samom igračkom kadru, ali svakako ne lošije. Činjenica je da Sevojničani pod vođstvom Arsenijevića nisu pobedili ni jednu jedinu ekipu sa više od jednog gola razlike. Samo u jednoj utakmici su postigli 3 gola i to protiv Mačve u prvom kolu kada je rezultat bio 3-2. Ali sa druge strane malo su golova i primali. Najubedljiviji porazi bili su u Nišu i Inđiji po 2-0. Ali šta je tu, je lopta će se kotrljati u svakom slučaju, bilo ko da sedi na klupi, a na klupi užarenu palicu trenersku fudbalskog kluba Sevojno preuzeo je Nenad Markićević, koji je trenerski zanat pekao od Ljubiše Stamenkovića i do jučerašnjeg trenera Dušana Arsenijevića. Imao je bogatu fudbalsku karijeru, a šta je sve naučio sedeći na užarenoj klupi, pokazat će vreme. Sigurno je da dobro poznaje igrački kadar i situaciju u klubu, što je verovatno i presudilo da dobije mesto šefa stručnog štaba. Pomagaće mu Panović Nebojša, trener mlađih kategorija u Sevojni. U Sevojno, oprostite, utakmica je, kao što ste videli, i počela. Trener gostujuće ekipe, Marić Goran, izveo je sledećih 11 igrača na teren. Sa brojem 1 Igor Bondžović, broj 2 Denis Fetahović, broj 3 Nikola Lišanin, 4 Aleksandar Bogdanović, 5 Miljan Mutavdžić, 6 Vladimir Ilić, 7 Miloš Trifunović, 8 Ivan Cvetković, 13 Dejan Miljković, 10 Stevan Račić i broj 11 Naemaka Ajuru. Ispratimo samo ovaj napad Sevojna. Srećković je kod lopte desnom slabijom nogom, pokušao je da centrira, lopta dolazi do Goločevca. Da, nastavimo sa ekipama, sa sasvima ekipa koje su izašle na teren. Novi trener Sevojna, Nenad Markićević, izveo je sledećih 11 igrača na teren. Sa brojem 27, Zlatko Zečević, broj 2, Radenko Kamberović, koji upravo ima loptu, broj 3, Aleksandra Srećković, 4, Milan Pečić, 5, Predrag Popović, 6, Savo Raković, 7, Filip Arsenijević, sa brojem 8, Vladislav Virić, 9, Marko Pavićević, 10, Njegoš Goločevac i sa brojem 11, Dragan Vulević. Glavni sudija današnje utakmice je Marko Popović iz Beograda sa pomoćnicima Jovanom Tanasijevićem iz Obrenovca i Borkom Đurićem iz Užica. Četvrti sudija je Slobodan Pavlović iz Požege. U Vranju Dinamo BSK, u Šapcu Mačva BASK, u Vlasotincu Vlasina Napredak, u Novom Pazaru Novi Pazar Čukarički, u Beogradu Rad Srem, u Pirotu Radnički Mladenovac i u Beogradu Obilić Radnički Niš. U jučerašnjoj premijernoj utakmici između Inđije i Napretka utakmica je završena nerešenim rezultatom 1-1. Ovo je bio pokušaj Virića sa nekih 20-25 metara udaljenosti od gola golmana Bondžulića, lopta je završila preko gola. 6. minut utakmice. Javor se nalazi na 8. mestu sa 38 osvojenih bodova, dok je Sevojno na 10. mestu sa 35 bodova. Arsenijević.
Napadu se pridružuje i Kamberović. Kamberović pokušava da prođe pored Mađura, ne uspeva. I ta lopta završava u gol autu. Buni se sada Kamberović, smatra da je Ađura poslednji igrao loptom, tako ne misli Borko Đurić i očekujemo da golman Bundžulić vrati tu loptu u igru. Javor je dosta dobro počeo ovaj prolećni deo prvenstva, od mogućih 15 bodova oni su osvojili čak 12, izgubili su samo utakmicu od Rada u Beogradu rezultatom 2-0, sve ostale utakmice su dobili. Sevojno od mogućih 15 osvojilo 7 bodova i kao što sam rekao, verovatno da je to uticalo da se trener Razrijević smeni sa mesta šefa stručnog štaba fudbalskog kluba Sevojno. Bilo je dosta polemike oko toga ko će preuzeti ulogu šefa stručnog štaba, na kraju je ona ipak pripala Nenadu Markićeviću. Kamberović, Virić, kombinacija ova dva igrača, Popović. Popović nije nastupao protiv Napretka iz Kruševca, imao je parne kartone, tako da je u ovoj utakmici vraćen u prvu postavu. Prekršaj nad Goločevcem, Pavićević, Pejčić. Lepo je Pejčić zamislio, ali Goločevac to nije ispratio i lopta dolazi do Lišanina. Cvetković, Bogdanović, duga lopta prema Trifunoviću, Trifunović i Popović, Popović bolji u tom duelu, Srećković, Virić, greši Virić, Mutavđić, odlična lopta Mutavđića, ali ofsajd, kako kaže Tanasijević, prvi pomoćni sudija ove utakmice. Lepo je Cvetković pogledao Miljkovića, na svu sreću Sevojničana, on se našao u ofsajdu. Popović. Još jednom Popović. Duga lopta Rakovića prema Arsenijeviću. Stigao je Arsenijević. Nekako i centrirao. A rukom je sad igrao Njegoš Goločevac, dobro postavljeni sudija Popović, sve je to video. Goločevac je ostao da leže na travi posle intervencije golmana Bondžulića. Ajde da kažemo, prvo ozbiljnija prilika po gol Bondžulića u 9. minutu utakmice. Ostao sam dužan da vam kažem igrače koji sede na klupi i jedne i druge ekipe. U ekipi Javora sa brojem 12 to su je Srđan Soldatović sa brojem 9, Boško Petrović, 14 Predrag Đorđević, 15 Petar Jelić, 16 Bojan Brajković, 17 Miroslav Uličević i broj 18 Mladen Ristić. U Sevojnu sa brojem 12 Aleksandra Mladenović, 20 Goran Ćosić, 14 Miloš Ristanović, 15 Radan Šunjevarić, 16 Filip Simić, 17 Dragan Simović i 18 Đorđević Saša. Pogrešio je sada Račić i poslao tu loptu van igre. Pavićević. Još jedno ubacivanje iz auta za ekipu Sevojna. Još jednom će to učiniti Srećković. Popović. Duga lepta prema Pavićeviću, ali dosta visoki igrači Javora sve to lako rešavaju u početku utakmice. Teško da može da prođe ova igra Sevojna i ukoliko tako budu nastavili, neće biti neke prevelike opasnosti po golmana Bondžulića. Greši sada i Goločevac. Trifunović, bolji Popović u skoku od Trifunovića. Ipak prekršaj za ekipu Javora. Odmah lopta prema Račiću. Račić je samo, kako to u fudbalu kažu, preglavao tu loptu, ali i preko golmana Zečevića, ali i preko gole. I preko gola.
Zečević. Virić je Đuro u skoku, bolje je Đuro u skoku. Lopta ponovo dolazi do igrača Javora. Račić. Lepa kombinacija, Lišanin. Gubi Lišanin čistu loptu. Pejčić. Nema nikog na ovoj desnoj strani. Evo tek sada dolazi Kamberović, Arsenijević. Tek sada loptu dobija Kamberović. Ima priliku da centrira. Da li će se odlučiti za Milana Pejčića? Tako je, Pejčić za malo dolazi do lopte. Ali tu je Virić koji sve to ispravlja. Popović greši. Cvetković. Mutavđić. Račić. Ipak je to bio Trifunović. Lopta još jednom do Mutavđića koji je zaustavljen. Cvetković. Ispred njega interveniše Pavićević i ubacivanje iz auta za ekipu Javora. Cvetković. Prekršaj Virića nad Cvetkovićem. Prilika da se ta lopta ubaci u 16-terac domaće ekipe. Odmah na skok idu visoki igrači Javora, a to su Bogdanović i Ilić. Kod lopte je Dejan Miljković. Najviše skoka je bio Virić, lopta nekako ponovo dolazi do igrača Javora, a Lišanin je šalje iza leđa ekipe Sevojna, a u ofsajdu se našao Trifunović. Još uvek početno ispitivanje snaga, nismo mnogo toga videli u prvih 13 minuta igre. Sevojno sigurno ima imperativ pobede u ovoj utakmici, jer kao što sam i najavio, tanka je linija između baraža, ali i ispadanja. Ove godine ispada čak 6 ekipa iz prve lige Telekom Srbija. 16-plasirani Bask ima 30 bodova, a 10-plasirano Sevojno ima 35. Cvetković. Ostao je Cvetković da leže na zemlji, sigurno će Fetahović izbaciti loptu van igre. Ne. Nastavlja i dalje akciju Miljković. I sada prekršaj za Sevojno, oprostite, prekršaj za Javor, sada se buni Milan Pejčić, svi igrači Sevojna su stali, jer je ostao na zemlji da leže jedan igrač Javora. Miljković je nastavio igru, nije želeo da izbaci tu loptu van terena i na kraju ga je faulirao neko od igrača Sevojna i ovo će biti veoma ozbiljna sada situacija. Sada sudija poziva Milana Pejčića, koji objašnjava da su svi igrači Sevojna stali, naravno, jer na zemlji je ostao da leži Cvetković. Ne verujem da će sudija Popović pokazati žuti karton Pejčiću, samo će ga opomenuti. Tako je. Lopte, kapiten ekipe Javora, Nikola Lišanin. U jesenjem delu prvenstva, kada su se sastale ove dve ekipe u Ivanjici, rezultat je bio 0-0. Nadamo se da se ova utakmica neće završiti tim rezultatom. Valjda ćemo videti neki pogodak. Još uvek se očekuje da prekid izvede Lišanin. Još jednom gužva u 16-tercu ekipe Sevojna. Centar šut na drugu stativu, ali tamo je siguran golman Zečević.
Pavićević nekako dolazi do te lopte, ali ona ne dolazi do Arsenijevića. Miljković. Mutavdžić. Virić. Prekršaj nad Mirićem čini Mutavdžić. Popović. Još jednom Virić. Sada je pogrešio Virić, na svu sreću Savo Raković sve to ispravlja, još jednom loptu traži Virić i dobija je Srećković na levoj strani. Pokušava Srećković da prođe pored Cvetkovića, uspeo je, ali je Lišanin napravio prekršaj i evo prilike sada se loptu ubaci u 16-terac golmana Bondžulića, evo prilike da visoki igrači Sevojna urade nešto više na planinu postizanja gola. Njegoš Goločevac će izvesti i ovaj slobodan udarac. Tu su Raković, Popović, Vulević, Pavićević. A tu je i opasni Virić. Virić je najbolji strelac Sevojna sa 5 pogodaka u dosadašnjem delu prvenstva. Najviše u skoku Mutavdžić, lopta izbijena, dolazi do Srećkovića. Srećković još jednom na levu stranu do Goločevca. Pejčić. Pejčić je veoma lucidan igrač. Dobar centar šut. A Goločevac pravi prekršaj nad Mutavdžićem. Pejčić je postigao gol protiv Baska kada je Sevojno pobedilo u Beogradu rezultatom 1-0 i doneo Sevojnu veoma značajna 3 boda. Pejčić je u dosadašnjem delu prvenstva postigao 3 gola. Miljković. Gubi loptu Miljković, ali se na trenutak ispravlja. Ona dolazi do Virića. Pejčić. Lepo sada kombinuju igrači Sevojna, ali Pavićević se našao u offside poziciji, kaže Borko Đurić. Bondžulić. Kamberović bolje u skoku od Miljkovića, još jednom Kamberović, Vulević, najstariji igrač u ekipi Sevojna, napravljen prekršaj nad njim, učinio je to Ilić. Pejčić. Dalje Pejčić kod lopte. Arsenijević, odlična lopta Arsenijevića prema Kamberoviću, ali veoma loš centar šut Kamberovića. Ima priliku da se ispravi. Arsenijević, dobar centar šut. U, kakva sada šansa koju je propustio Pavićević u 19. minutu igre. Odlično su tu po desnoj strani proigrali Kamberović i Arsenijević. Dobar je to bio i centar šut. Pavićević se našao sam na 5 metara od gola Bondžulića. Njegovo najjače oružje, skok udara s glavom, ovoga puta nije urodio plodom. Lopta završila pored gola, ostaje rezultat 0-0. Arsenijević. U, sada kakav prekršaj Arsenijevića. Da vidimo da li će ovo biti žuti karton. Ne, samo pokazuje glavni sudija ove utakmice, Popović, da je slobodan udarac za dobrog majstora, slobodnjaka u Sevojno važe Pavićević, Virić, Vulević. Vidjet ćemo ko će izvesti ovaj slobodan udarac. Ostali su kod lopte Pejčić i Vulević. Sudija pomera takozvani živi zid na propisano rastojanje. Juče smo bili svedoci kakav je gol postigao igrač Inđije Sandrač. Da vidimo Vulević. Loš udarac Vulevića. Lopta završava pored desne stative. Golmana Bondžulića. Pored gola golmana Bondžulića. Kao što sam rekao, juče smo bili svedoci predivnog gola Sandrača u 87. minutu protiv Mladosti
iz Lučana i ta utakmica je završena rezultatom 1-1. Bolju skoku od Pejčića je bio Mutavđić, još jednom Mutavđić, a opasnu igru svira Popović. Popović do Kamberovića. Ilić je bio bolju skoku, lopta do Račića, sam je tamo Lišanin na desnoj strani, na svu sreću pogrešio je Cvetković. Evo lopta prema Pavićeviću, Pavićević i Bogdanović su u duelu. Samo 4 igrača Sevojna protiv 6 igrača Javora. Nema ovde prekršaja, čist start Ilića na loptu, lopta završava u autu. Srećković, Virić, otvara se Kamberović ovamo na desnoj strani, ali Virić se odlučuje za Srećkovića. Dalje Srećković i to će biti drugi udarac iz ugla za ekipu Sevojna. Stiče se utisak da fudbaleri Sevojna dosta sporo kombinuju, dosta se teško oslobađaju lopte i to je rezultiralo samo jednom šansom u 22 minuta igre kada je Pavićević promašio gol golmana Bondžulića, koji je bio siguran i u ovoj intervenciji. Trifunović i Raković, bolji Raković, ali lopta dolazi do Mutavđića. Još jednom Trifunović, a Đuru Fetahović. Lepo Fetahović prema Miljkoviću, Miljković ima priliku da centrira. Nije to učinio. Pejčić ostao da leži na zemlji. Miljković centrira na drugu stranu. Ali sve to raščišćava Raković. I dalje je ostao na travi da leži Pejčić, a Lišanin izbacuje tu loptu u aut. Dobio je Pejčić udarac u predelu prepone. Ustao je Pejčić i sigurno je da će nastaviti utakmicu. Popović. Feri Sportski vraća loptu igračima Javora, koji će započeti svoj novi napad. Lišanin. Račić. Lepo prema Miljkoviću, ali bio je oprezan golman Zečević i došao prvi do te lopte. Arsenijević. U sredini je Pejčić. Arsenijević se odlučio prvo za dribling, pa tek onda za Pejčića lopte na levu stranu prema Srećkoviću. Goločevac. Uspeo je Lišanin da osujeti pokušaj Goločevca da proigra Srećkovića. Lišanin. Još jedno ubacivanje iz auta za ekipu Javora. Cvetković. Opet na levu stranu prema Miljkoviću. Stiže Miljković tu loptu i upošljava Fetahovića. Fetahović i Arsenijević. I ovo će biti prvi udarac iz ugla za ekipu Javora. Sve prekide kod ekipe Javora, izvodi izgleda igrač sa brojem 3, to je kapiten Nikola Lišanin. Sada prva odlična šansa ekipe Javora u 26. minutu.
šansu imao igrač sa brojem 7, Ilić, odlično je Lišanin centrirao iz kornera, Lišanin ostao sam na nekih 5 metara, na prvoj stativi šutirao je odlično glavom na sreću golmana Zečevića, lopta završava pored gola. Dakle, obe šanse koje smo videli bile su posle udaraca glavom. Prvi put je to učinio Pavićević za ekipu Sevojna, a Ilić u 26. minutu maši šansu za ekipu Javora. Trifunović, Cvetković, još jedan pokušaj centar šuta, pokušaj da se uposli Račić, ali videli ste kako je sve to završilo. Lep futbalski ambijent ovde u Sevojnu, okupilo se oko 1000 gledalaca da pogleda komšijski derbi između Javora i Sevojna. Grupa navijača iz Ivanjice koja je posetila Sevojno da bodri svoju ekipu. Srećković, Goločevac, prekombinovali su sada Virić i Goločevac, a Đuru još jednom, a Đuru jači u duelu od Virića. Mutavđić, lepa promena strane prema Miljkoviću, Fetahović se ubacuje. Miljković, Račić, Cvetković, gubi loptu Cvetković, do nje dolazi Vulević, Pavićević, samo 4 igrača Sevojna protiv 6 igrača Javora. Pavićević, sada umalo ta lopta da se odbije od Đura u gol. Samo 3. korner za ekipu Sevojna, 28. minut utakmice. 4 igrača Sevojna su bila na protivničkoj polovini, 6 odbrambenih Javora. Ali mogla je da se zatrese mreža golmana Bonđulića, na svu sreću Ivanjičana, ona završava pored gola. Opasnost naravno i dalje traje, jer korner treba da izvede Njegoš Goločevac. Još jednom je, pa ovoga puta je to bio Raković, pokušao je glavom da savlada Bonđulića. Loše je zahvatio tu loptu, ona je završila u golautu. Sevojno je dosta opasno iz prekida, mogli smo to da vidimo i sada. Na drugoj strani vidimo i navijače Sevojna koji su tu u svakoj utakmici, uvek su tu da pomognu svojim igračima. Raković, još jedan pokušaj da se uposli Pavićević. Prekreše Pavićevića sada nad visokim Ilićem. Dosta dobro se postavlja sudija Popović. Dosta dobro procenjuje. Pavićević, Arsenijević. Tu je i Kamberović, se uključuje u napad, ali solo prodor Arsenijević, ima priliku da centrira, učinio je to, ali veoma loše. Pejčić, Virić. Gubi tu loptu Virić. Evo prilike za kontranapad. Na desnoj strani je Trifunović. 3-5, ali Popović lepo zustavlja Trifunovića. Vulević, imao je na leđima Bogdanovića, nije uspio da primi tu loptu na završavu autu. Lišanin, Trifunović, Virić i Srećković mu oduzimaju. Pejčić, otvara se Kamberović na desnoj strani. Kamberović danas igra, funkcioniše po desnoj strani, nema Ristanovića koji je povređen. Evo Kamberovića, Arsenijević, odličan centar šut, dobro interveniše golman Bonđulić, a ispred Pejčića Cvetković, Goločevac,
greši Goločevac, lopta ne dolazi do Srećkovića, a Goločevac i pravi prekršaj. Kao što sam i u ranijim prenosima govorio, nikako da Njegoš Goločevac dođe do prave forme. Bogdanović, duga lopta prema Račiću, interveniše Rakovića, Đuru, Fetahović. I dalje Fetahović kod lopte, levo prema Bogdanoviću. Još jednom Raković, ali lopta samo do Đuroa. Sada nije bilo ofsajda, pratio je sve Zečević, stigao pre do lopte od Račića. Srećković, Popović, Pejčić, Arsenijević. Lepo je primio Arsenijević tu loptu, ali nikomu ne prilazi sem Pejčića. Dobija Pejčić tu loptu. Kombinacija ova dva igrača, Pejčića i Arsenijevića. Lepo sada kroz noge. Arsenijević pronalazi Kamberovića. I sada odlična promjena strane. Goločevac, centar šut. Interveniše Ilić, Ađuru Miljković. Sada prekršaj Milana Pejčića i ovo će biti prvi žuti karton u utakmici. Dobija ga Milan Pejčić. Ovo je peti žuti karton Pejčić u ovoj sezoni. Sevonu i do sadašnjem delu prvenstva dobilo 66 žutih kartona i 7 crvenih. Dva puta su pocrveneli Ivan Janjić i Vladislav Virić, a po jednom golman Aleksandar Mladenović, Miloš Pavlović i Aleksandar Srećković. Na drugoj strani ekipa Javora dobila čak 80 žutih kartona za 26 kola. Goločevac, da vidimo sada šta će učiniti Goločevac. Još jednom pokušaj centar šuta, Vulević bolje u skoku od Fetahovića. I sada je rukom igrao Vulević. Još jednom dobro postavljeni sudija Popović, koji se dobro kreće, sve dobro vidi. Bonđolić desno prema Bogdanoviću. Lopta prema Trifunoviću koji greši, ali tu je Đuru koji sve to ispravlja. Ilić. Đuru prema Lišaninu, ali jaka je to lopta bila za Lišanina i ona završava u autu. Dosta slaba partija u 35 minuta, koliko traje ovo poluvreme do sada. Nismo mnogo toga videli, sem dve šanse koju je imao za domaće Pavićević, a za goste Ilić. Sada prekršaj za ekipu Sevojna. Popović. Vulević, Pavićević, pogrešio je Pavićević. Lopta završava u rukama golmana Bonđulića. Račić, lopta dolazi do Miljkovića i na kraju do golmana Zečevića. Kamberović. Raković. Popović.
Pavićević. Pavićević i Ilić. Bolje Ilić u tom duelu. Račić. Ađuru. Ađuru pokušava do Mutavdžića. Bolje Savo Raković, ali tu je i Pejčić. Još jednom Raković. Sada za malo da pogreši Raković, ispravlja Sveto Popović, lopta dolazi do Zečevića, koji ne želi ništa da rizikuje i izbacuje tu loptu van igre. Poigravaju se tu igrači Sevojna, nadomak svog gola, što može skupo da ih košta. Lišanin. Goločevac. Vulević. Srećković. Ponovo je prazna ova desna strana. Niko se ne ubacuje. Tek sada kreće Kamberović. Sada prekršaj i evo žuto kartona za ekipu Javora. Tačnije za igrača sa brojem 6. Vladimira Ilića. 37. minut. Kao što sam malo pre rekao, ekipa Javora je sa ovim žutim kartonom povećala tu cifru na čak 81 žuti karton u 26 kola, skoro 3 po utakmici. Kamberović odlučio se za udarac, videli ste kako je sve to završeno, a sada je Kamberović, lopta pogodila i u ruku. Još jednom je sve to video sudija Popović i dosudio slobodan udarac za ekipu Javor Habitfarma. Cvetković prema Miljkoviću, veoma agilno Miljkoviću. Prolazi Kamberovića, ali tu je Raković. Raković greši, lopta završava u autu. Fetahović. Mutavdžić. Ađuru na desnoj strani i video je to, na desnoj strani je Lišanin. Video je to Ađuru lepo, kod lopte je Lišanin, pokušava da prođe pored Srećkovića. Srećković ga stiže, ali izbacuje loptu u korner. Ovo je drugi udarac iz ugla za ekipu Javora. Miljković će izvesti drugi udarac iz ugla za ekipu Javor Habitfarma. Svi igrači su se preselili u 16-terac domaće ekipe. Prekršaj sada nad Popovićem, koji je intervenisao ispred svog golmana Zečevića. Račić je načinio prekršaj. Goločevac, Pavićević, Pavićević i Bogdanović, Pavićević centrira, ali nikog nema u belim dresovima u protivničkom 16-tercu, najbliži bio Vulević, koji je stajao na ivici 16-terca. Teško će Sevojna ovako postići gol. Pejčić, bolju skoku Arsenijević od Fetahovića, lopta dolazi do Vulevića. Još jednom Vulević vraća loptu do Kamberovića. Ovo je veoma loše centrira i tu je Ađuru. Lopta dolazi do Trifunovića. Miljković, Račić. Šta je sada hteo Račić? Samo on zna. Srećković, Pejčić. Goločevac. Ispred
Pavićević je intervenisao Bogdanović, lopta dolazi još jednom do Pejčića, pokušava da se ubaci Kamberović, Vulević. Evo šanse. Nema prekršaja, čista lopta, ostao je da leži na zemlji Kamberović. Odlično ga je sada proigrao Milan Pejčić. Primio je Kamberović su loptu ispred Ilića, koji je uspeo da se izvadi za sve to. Intervenisao ispred njega, izbio mu čistu loptu. Za trenutak je publika ovde u Sevojnu zatražila jedan naisterac, ali već sam u par navrata rekao da odlični sudija Popović se dobro postavlja. Uvek je tu, uvek sve vidi. I ovoga puta je bio u pravu. Mogao je brže da reaguje u ovoj situaciji Kamberović, mogao je da zatrese mrežu u 41. minutu, mogao je da dovede Sevojnu u vođstvo 1-0. Raković bolje u skoku od Trifunovića, ali lopta opet nekako dolazi do igrača Javora, a Đuro je vršio pritisak na Srećkoviću. Još jednom Pejčić, Goločevac. Greši još jednom Goločevac u pokušaju da proigra Pejčića, a evo sada i jedne baklje. Malo veselja iz ovu publiku, koja nije imala mnogo toga da vidi u prvih 43 minuta igre. A ova detonacija je podsjetila na bombardovanje 99. Virić, levo je sam tamo Srećković, lepo je to video Virić, promenio stranu. Veoma loše kombinovanje na levoj strani i Srećković i Goločevac. I koliko sam samo puta rekao, za ovih 43 minuta out. Lišanin, Trifunović, Pejčić, Vulević, Virić, i dalje Virić. Trifunović je intervenisao, a prekršaj nad Arsenijević napravio Fetahović. Evo prilike da se još jednom ugrozi gol golmana Bondžulića kod lopte Arsenijević. U 16-tercu su Popović, Raković, Vulević, Pavićević. Dobar centar šut, ali dobro interveniše Bondžulić. Račić. Raković bolje u skoku, lopta dolazi do Pejčića. Arsenijević. Prekršaj sada Račića nad Arsenijevićem, nema žutog kartona. Igra se nastavlja, Pejčić. Virić, Arsenijević, Pavićević. Ništa neću reći. Kamberović. Raković. Opet interveniše Bogdanović, izbacio tu loptu koja dolazi do Virića. Virić ponovo na desnu stranu, to je Kamberović. Kamberović i dalje kod lopte. I naravno gubi je. A sada možda prva greška sudije Popovića, lopta je došla do Račića. Ima je Račić priliku da krene prema golu Sevojna, ali on je zustavio tu igru i dosudio prekršaj za ekipu Javora. Poslednji minut utakmice u toku, bilo je par prekida. Vidjet ćemo koliko će glavni sudija produžiti prvo poluvreme. Raković. Trifunović vrši pritisak nad Rakovićem i pravi prekršaj Trifunović. Raković. Duga lopta prema Pavićeviću. Arsenijević. Samo pet igrača je tu Sevojna u protivničkom 16-tercu,
ali i pogrešio je Arsenijević, tako da nema prilike da se ugrozi Bondžulić, a Đuru. Odlična leva, odlična lopta na desnu stranu prema Lišaninu, koji je napravio prekršaj nad Popovićem. Lepo je Đuro primio tu loptu, pogledao raspored svojih igrača i pronašao Lišanina, koji se nije snašao. Još jedna lopta prema Pavićeviću. A Đuro ispred Pejčića. Kamberović. Ali neće biti vremena da se završi ova akcija, jer je glavni sudija ove utakmice, Marko Popović, odsvirao kraj prvog poluvremena. U prvom poluvremenu smo mogli da vidimo po jednu šansu na obe strane u 19. minutu. Pavićević je posle dobrog centra šuta Arsenijevića šutirao pored gola, da bi mu se revanširao Ilić u 26. minutu posle prekida koji je izveo Nikola Lišanin. Sudija Popović je pokazao i dva žuta kartona, po jedan na obe strane. Prvo je požuteo Pejčić u ekipi Sevojna, da bi drugi žuti karton u utakmici dobio Ilić u ekipi Javora. Dakle, prvo poluvreme 27. kola između domaće ekipe Sevojna i gostujućeg Javora Habit Farma završeno je najnepopularnijim rezultatom 0-0. Koliko mogu da primetim, u ove ekipe nema nikakvih promjena, dakle na terenu su ponovo igrači koji su i počeli utakmicu. U ekipi Sevojna sa brojem 27 Zečević, broj 2 Kamberović, 3 Srećković, 4 Pejčić, 5 Popović, 6 Straković, 7 Arsenijević, 8 Virić, 9 Pavićević, 10 Goločevac, 11 Vulević. Kod ekipe Javora na golu je Bondžulić sa brojem 2 Fetahović, 3 Lišanin, 4 Bogdanović, 5 Mutavdžić, 6 Ilić, 7 Trifunović, 8 Cvetković, 13 Miljković, 10 Račić i 11 Ađuru. Na klupi za rezervne igrače kod gostujuće ekipe su sa brojem 12 Soldatović, 9 Petrović, 14 Đorović, 15 Jelić, 16 Brajković, 17 Vuličević i broj 18 Ristić. Dok kod domaće ekipe na klupi za rezervne igrače sede sa brojem 12 Mladenović, 20 Ćosić, 14 Tristanović. Za njega čisto sumnja da će ulaziti u igru jer je povređen, sa brojem 15 Šunjevarić, 16 Simić, 17 najveće iznenađenje Simović Dragan i sa brojem 18 Đorđević Saša. Rekao sam najveće iznenađenje da sedi na klupi Dragan Simović. Dragan Simović je inače najbolje ocenjen igrač Sevojna, ali o tome ne možemo mi da raspravljamo. Tu je novi šef stručnog štaba Nenad Markićević, koji je se opredelio za ovih 11 igrača i to moramo da poštujemo. Počelo je drugo poluvreme. Prvi napad Javora bezuspešno završen kao i svi ostali u prvom poluvremenu i do nje dolazi igrači Sevojna, tačnije Predrag Popović, Pejčić, Raković. Još jedan pokušaj kao u prvom poluvremenu da se proigra Pavićević, nije uspelo. A Fetahović interveniše ispred Arsenijevića i izborio je još jedno ubacivanje iz auta za svoju ekipu. Da ponovim još jednom, da se u ovom 27. kolu sastaju još u ostalim utakmicama u Čelarevu, u ČSK, Spartak u Vranju, Dinamo BSK u Šapcu, Mačva Bask u Vlasotincu, Vlasina Napredak. U Novom Pazaru, Novi Pazar Čukarički, u Beogradu Rad Srem, u Pirotu Radnički Mladenovac i u Beogradu Obilić Radnički Niš. Pokušao je sada Lišanin da uposli svoj napadački tandem, nije uspio u tome i evo sada kontre ekipe Sevojna Arsenijević. Lopta dolazi do Pejčića. Pustio je prednost sudija Popović, koji je inače u prvom poluvremenu odlično obavio svoj posao. Bez ideje su sada igrači Sevojna. Lopta još jednom dolazi do Pejčića. Na desnoj strani je Kamberović. Pejčić se opredeljuje za proigravanje Goločevca, a Đuro izgleda zakačio Vulevića i Feri Sportski zbacio tu loptu van igre, a Vulević pokazuje sudiji Popoviću gde je udaren. Ništa to neće promeniti njegovu odluku. Loptu će sigurno Virić vratiti gostujućim igračima. Dosta nezanimljiva utakmica u prvih 45 minuta. Malo pre sam već rekao da smo samo mogli da vidimo dve dobre šanse i ništa više. U jednom trenutku domaći igrači su tražili 11-terac da dosudi sudija Popović, ali on to nije učinio i bio je 100% u pravu. Srećković, i dalje Srećković kod lopte. Još jedan pokušaj da se uposli Pavićević.
ali lopta završava u gol autu. Sigurno će promeniti nešto u drugom poluvremenu trener Markićević. Verovatno će u igru Dragan Simović, a vidjet ćemo da li će se opredeliti još za nekog Goločevac. Pogrešio je Pavićević još jednom, a Đuru prekršaj Pavićevića nad Cvetkovićem. Prvo je dva duela izdržao Đuru, a posle toga je Pavićević faulirao Cvetkovića. Bogdanović prema Račiću, Račić višti u skoku od Rakovića, ali ona dolazi do Popovića. Bogdanović, sada Pejčić bolje od Račića i prekršaj Račića nad Pejčićem. Najavljivali su igrači Javora ofanzivnu igru, ali mi od toga danas ovde nismo videli mnogo. Možda su želeli da uplaše igrače Sevojna. Goločevac, lepo prema Srećkoviću, Srećković i evo 11-terca koji je napravio Lišanin. I ovoga puta je odlično bio postavljen sudija Popović. Odlično je Goločevac video da se ubacuje Srećković, on je ušao između Lišanina i Cvetkovića i kada je se spremao da šutne, srušio ga je Lišanin, a odlični sudija Popović pokazao na najstrožu, pokazao da je to udarac za najstrožu kaznu. Samo da vidimo ko će izvesti 11-terac u ekipi Sevojna. Koliko ja mogu da primetim, verovatno će da biti Dragan Vulović, najiskusniji igrač u ekipi Sevojna. 49. minut utakmice. Oči u oči, Vulević i Bondžulić. Prilika da Sevojno povede 1-0. Lopta u jednu, golman Bondžulić u drugu stranu, 1-0 za Sevojno, 50. minut utakmice. Da vidimo kako će se sada odvijati situacija. Da li će igrači Javora krenuti malo angažovanije prema golu golmana Zečevića? Da li će trener Marić nešto menjati? A Sevojno u kontrama vrebati priliku da postigne i drugi pogodak. Prekršaj nad Račićem, a Đuru kod lopte. Miljković, a Đuru. Greši, a Đuru. Ali greši i Kamberović. Fetahović ispred Kamberovića, lopta je još jednom do Ađurova. Lišanin, igrač koji je napravio 11-terac. Cvetković prema Lišaninu koji ne stiže tu loptu, ona završava u autu. Sada su se sporečkali, a ko drugi nego Virić u ekipi Sevojna i Cvetković iz ekipe Javora. Pavićević, sam je Pavićević, a Đuru pravi prekršaj nad Pavićevićem. Lopta na desnu stranu prema Kamberoviću. Kamberović i Miljković u duelu. Odlučuje se Kamberović da doda loptu do Arsenijevića. Arsenijević gubi tu loptu i prilika za novi napad gostujuće ekipe. I oni greše.
A sada prekršaj Ađuroa nad Pavićevićem. Arsenijević. Lepo se Arsenijević oslobodio Fetahovića. Centirao veoma, veoma loše. Ta lopta završila pored gola, ali i pored toga aplauz mnogobrojne publike u Sevojnu. Preko 1000 gledalaca se skupilo da pogleda utakmicu 27. kola između Sevojna i Javor Habitfarma. Sevojno vodi od 50. minuta golom Dragana Vulevića iz 11. terca. Srećković prema Vuleviću. Pavićević ispred Ilića. Vulević na drugu stranu prema Arsenijeviću. Lep prijem Arsenijevića. Pokušaj centar šuta koji je veoma lako ukrotio golman Bondžulić, a onda brzo pokušao da proigra Miljkovića, ispred kog je intervenisao Savoraković. Kamberović vraća loptu nazad prema Rakoviću. Popović. Srećković, igrač od kojim je napravljen 11 terac, lepo je prošao u tom 50. minutu. Još jedan dobar prodor Srećkovića. Još jednom ga je zustavio Lišanin, ovoga puta na nekih 30 metara od svog gola. Prilika da se uputi dobar centar šut, prilika da se još jednom ugrozi golman Bondžulić. Kod lopte je Goločevac, od njega je i potekla prva akcija kada je načinjen 11 terac na Srećkovićem. Dobro je sada intervenisao golman Bondžulić, Pejčić nije uspeo da se snađe u ovoj situaciji, ali ta lopta nekako ponovo završava u nogama golmana, u nogama igrača Sevojna. Arsenijević. Pavićević. Prekršaj, još jedan prekršaj nad Pavićevićem. Najčešće fauliran igrač u ekipi Sevojna je Pavićević, igrač koji je najviše puta ulazio u igru sa klupe, čak 12 puta. Ovoga puta trener Markićević se opredelio da Pavićević počne u prvih 11. Goločevac, greši Goločevac, lopta do Miljkovića, a Račić se našao u ofsajd poziciji. Želeo je iz prve, Miljković da uposli Račića. Pošlo mu je to za nogom, ali pomoću sudija Borko Đurić signalizira ofsajd poziciju. Pejčić, Raković, Arsenijević, lepo Arsenijević prema Kamberoviću. Centar šut Kamberovića, lopta dolazi do Vulevića, strelca do sada jednog pogotka. Još jedna greška Goločevca. Ilić izbacuje loptu i otklanja za trenutak opasnost ispred svog gola. Vulević. I dalje Vulević. Popović. Lopta prema Srećkoviću. Srećković i Lišanin u duelu i dalje kod lopte Srećković. Loš centar šut Srećkovića. Lišanin, Ađuru. A greši i Ilić. Lopta odlazi u aut koji izvodi Srećković. Pavićević. I evo prve izmene u ekipi Javora. Iz igre izlazi Cvetković, a u igri je Mladen Ristić.
prekršaj nad Trifunovićem čini Srećković. Bogdanović, duga lopta prema visokom Račiću, koji je bolje oskokuo od Rakovića. Do te lopte dolazi Mutavđić, okružen s dvojicom igrača. Sevojna lopta dolazi do Miljkovića. Dobar centar šut Miljkovića, ali tu je Savo Raković. Sada greši Arsenijević, lep prodor Fetahovića, koji je izborio još jedan udarac sa ugla. I to treći po redu za ekipu Javora. Oslobodili su se sada pritiska gostujući igrači, polako ali sigurno kreću ka golu golmana Zečevića, ali to je prilika za brzonoge napadače Sevojna da iz kontre ugroze još koji put Bondžulića, golmana Javora na drugoj strani. Lišanin izvodi treći udarac iz ugla za ekipu Javora. Virić najbolju skoku. Vulević pokušao je da da tu loptu do Arsenijevića i samo aut za ekipu Sevojna. Goločevac. Arsenijević, još jednom Goločevac. Pokušao je Goločevac da prođe kroz sredinu, nije uspeo. Srećković. Evo Goločevca. Lepo prema Pavićeviću. Pavićević još jednom prema Srećkoviću. I dobar centar šut. Zakasnio je na ovu loptu Bondžulić. Možda se nije ni nadao Arsenijević da će ta lopta doći do njega. Ostaje 1-0. 15. minut drugog poluvremena. Sevojna vodi 1-0. Strelac je bio Vulević u 50. minutu iz 11 terca. Trifunović brži od Virića. Lopta dolazi do Ristića koji je malo prušio igru. Zamenio je Cvetkovića, Đuru, Miljković. Račić. Pokušao je Račić da šutira, izblokirao ga Raković. I ona lako i lopta lako završava u rukama golmana Zečevića. Izborio se Vulević za ovu loptu, a Virić je lako prodao. Ona dolazi do Ristića. A Đuru. Fetahović. Mutavđić. Pravi prekršaj Mutavđić nad Pejčićem. Evo još jedne izmene u ekipi Javora. Pokušava trener Marić da probudi svoju ekipu koja je imala samo jednu izglednu priliku i to u 26. minutu. Ilić je bio u prilici da trese mrežu. Sada mala zabuna, Srećković je pošao da izađe iz igre, a u stvari iz igre izlazi Lišanin u ekipi Javora. Sprema su igru da uđe u ekipi Sevojna i Saša Đorđević, igrač, odbranbeni igrač. U igru je ušao Vulićević umesto Lišanina. Vidjet ćemo koga će trener Markićević izvesti iz igre. Vulević. Vulević. Pokušao je Vulević da odigra desno prema Arsenijeviću. Osujetili su taj napad igrači Javore. Evo brze kontre. Fetahović. Goločevac. Virić. Prema Pavićeviću. Bogdanović. Ađuru. I dalje Ađuru. Kamberović. Raković. Smireno sada Raković do Pejčića. Vulević. Evo pojavljuje se na levoj strani Srećković.
stiže, ipak nekako dolazi do te lopte. Srećković koju mu je Vulević uputio iza leđa. Lepo, veoma lepo sada kombinacija između Virića, Pavićevića i Srećkovića. Evo Pavićevića. Pokušaj udarca, završio daleko pored gola, ali ako se ne šutne, ne može ni da se nada da može da se postigne pogodak. A trener Markićević se opredelio za izmenu Pavićević-Đorđević. Vidjet ćemo kakva će pomeranja doći sad u ekipi Sevojna. Ne verujem da će Đorđević otići u napad. Popović odlazi na levu stranu, verovatno Srećković ulazi u sredinu, a u špicu Vuleviću pridružuje se Arsenijević. Pejčić. Ispred Arsenijevića interveniše Fetahović. Pejčić, lepo se Pejčić oslobodio Mutavdžića. Arsenijević. Malo igrača Sevojna, samo 4 na protivničkoj polovini, ali sada nepotreban prekršaj Mutavdžića i evo prilike da se ugrozi još jednom golman Bondžulić. Kod lopte je Filip Arsenijević, a u 16-tercu Javora su Vulević, Raković, Popović. Vidjet ćemo kako će kretanje napraviti i Vladislav Virić, igrač koji je veoma opasan u prekidu. Kakva šansa za Predraga Popovića, ostao je sam na 5 metara, odličan centar šut Arsenijevića, ali beležimo 19. minut drugog poluvremena, odlična šansa Popovića. Evo još jednog žutog kartona, ovoga puta za Vladislava Virića. 6. karton Viriću u ovoj sezoni. 6 žutih i 2 crvena. Bogata kolekcija. Lopta prema Račiću koji se našao u ofsajdu. Video je to Borko Đurić. Tu na 16 metara se završavaju svi napadi ekipe Javora. Imali su samo jednu akciju u 26. minutu. Semafor kaže 20. minut drugog poluvremena, a rezultat i dalje stoji 0-0. A inače je 1-0. Sva sreća da smo mi zapisali taj rezultat, pa znamo šta je. Rezultat koji je bio najčešći na ovom stadionu, nikako da se pojavi na semaforu. Fetahović ispred Arsenijevića, Račić. A Đuru ubacuje se sada po desnoj strani Vulićević. Greši Ristić. Vulević i on gubi loptu. Vulićević vraća nazad mirno prema Bogdanoviću. Ilić. Bondžulić. Raković brži od Račića. Bogdanovića, Đuru. Pogrešili su sada dva igrača koje su tek ušli u igru, Vulićević i Ristić, ali pogrešili su i Vulević i Goločevac. Odličan sada solo prodor Mutavdžića. I dalje Mutavdžić nad kojim je napravljen prekršaj. Učinili su to Popović i Saša Đorđević. Udaljenost nekih 30 metara od gola golmana Zečevića. Kod lopte je Račić. Thank you.
veliki zalet i uzeo igrač sa brojem 4 Bogdanović, a loptu namešta Miljković, da vidimo. Sudija Popović pomera živi zid na propisano stojanje. Kod loptu ostaje sam Miljković. Dobar udarac Miljkovića, ali dobra intervencija golmana Zečevića. 23. minut drugog poluvremena. Ristić prekršaj nad Đorđevićem napravio je Trifunović. A evo i treći izmene u ekipi Javora. Iz igre izlazi Miljković, igrač sa brojem 13. A u igri je Brajković. Brajković je u dosadašnjem delu prvenstva za ekipu Javora postigao dva gola. Verovatno da se radi o napadaču. Srećković. Slabijom desnom nogom loše centrira, interveniša Đuru, izbacuje daleko, daleko u protivničko polje. Do nje dolazi Račić. I dalje Račić. Slabo se pridodaju ostali igrači Javora. Evo Mutavđića. Odlična lopta Mutavđića prema Trifunoviću. Trifunović je pokušao da uposli sada Račića. Sva sreća da je tu bio Saša Đorđević, izbacio tu loptu u aut. Mutavđić. Još jednom Mutavđić. Fetahović. Mutavđić. Sada su prekombinovali i do te lopte došao Raković. Loša saradnja između Arsenijevića i Vulevića dovodi do auta za ekipu Javora. Trifunović. Prekršaj na Trifunovićem pravi Kamberović. Ovo mogu da budu opasne situacije pred golom Zečevića. Dosta visokih igrača u crvenim dresovima. Mada ni Sevojno nije loše u prekidu. Da vidimo. Sada traže igrači Javora penal. Ali sudija Popović je odlično postavljen i u ovoj situaciji sve je lepo video. Prekršaj nad Arsenijevićem. Nekih desetak metara u polju ekipe Javora. Raković. Fetahović interveniše ispred Arsenijevića. A ispred Fetahovića interveniše Vulević. Ilić, Bogdanović. Još jedna duga lopta prema visokom Račiću, ali lopta završava u rukama golmana Zečevića. Ono što su igrali u prvom poluvremenu igrači Sevojna, to pokušavaju u drugom poluvremenu igrači Javora dugim loptama da pronađu svoje visoke igrače. Mutavđić gubi tu loptu. Stiže Arsenijević. Lepo Vulević do Arsenijevića. Pejčić. Nema prekršaja nad Pejčićem. Đuru. Ispred Račića interveniše Đorđević. A lopta dolazi do Goločevca. Đorđević. Nema kome Đorđević dodigra tu loptu. Otvorio se sada Arsenijević. Kamberović. Kombinuju na sitno igrači Sevojna. Lepo su sada to proigrali Pejčić i Đorđević. Još jedna lopta do Đorđevića. E, a pogledajte sada. Tri igrača Sevojna, šest igrača. I 2-0.
Bolovčevac. Sedamdeset treći minut utakmice. U samom začetku akcije samo dva igrača Sevona su bila u protivničkoj polovini. Loptu je primio Arsenijević, prošao tamo jednog igrača od šest koliko je bilo igrača u crvenom dresu. Usledio je priznavan centar šut, Golovčevac je natrčao na tu loptu i povećao rezultat na 2-0. To je dokaz da i dva igrača mogu da igraju protiv šestorice, ponaročito ako su ta šestorica neaktivna. Trifunović, Gutavdžić, Setora Šišćava Popović, Arsenijević, asistent kod drugog gola, i dalje Arsenijević, prekršaj sada čini Ristić nad Arsenijevićem. Verovatno da je u poluvremenu utakmice novi trener Sevojna, Nedan Markićević, naredio ofanzivu, što je urodilo plodom. Vulević u 50. minutu dovodi Sevojno u vojstvo, 1-0, udarcem iz 11 terca, da bi Golovčevac u 73. minutu povećao to vojstvo na 2-0. Kombinacija Arsenijević-Kamberović, veoma loša, ali lopta ostaje u nogama Arsenijevića, dobar centar šut. Ispred Vulevića je intervenisao Ilić i izbacio tu loptu out. Srećković Golovčevac gubi loptu. Golovčevac sada nije bilo prekršaja nad Pejčićem, a sada prekršaj Virića koji ne bi smeo mnogo da se buni, i sada je iznuđen žuti karton. Iznuđen žuti karton Popovića. Ljuti se publika u Sevojnu, ali neoprezno je Popović stao ispred lopte. Novi napad za ekipu Javora. Ilić. Još jednom u ofsajdu, ovoga puta se našao Trifunović. Đorđević. Raković. Bolji od Đuroa. Pejčić. Evo sada Golovčevca, strelca drugog gola za ekipu Sevojna. Odlično sada, odlična kombinacija Kamberovića i Arsenijevića. Kamberović je dao malo duži for, nije uspio da stigne tu loptu, ispred njega interveniše jedan igrač Javora, izbacuje tu loptu u korner. Četvrti korner iz ugla za ekipu Sevojna. Sprema i drugu izmenu, trener Mrakićević, sprema se u igru Radan Šunjevarić. Najčešće menjani igrači u ekipi Sevojna su Golovčevac, čak 13 puta je zamenjen Radivoje Manić koji je napustio redove Sevojna i Milan Pejčić koji je 9 puta zamenjen u toku igre. Vidjet ćemo za koga će se sada opredeliti Markićević. Ja tipujem na Pejčića. Ne zbog loše igre, već zbog tradicije. Trifunović. Kamberović. Greši Kamberović, lopta dolazi do Mutavdžića. Račić do Ristića.
Lepo se Ristić oslobodio Igor Očevca i Vulevića. Brajković, Mutavđić, može se slobodno reći, pokušaj šuta. Đorđević. Pustili su da ova lopta izađe van igre. I evo prilike za izmenu koju sam najavio. Ipak izlazi iz igre Vulević. A u igru ulazi Radan Šunjevarić. Sada će napadačku formaciju se ona činiti Goločevac i Arsenijević. U sredini terena će biti Pejčić, Šunjevarić, Virić. Dok će u zadnjoj liniji biti Srećković, Kamberović, Popović, Raković i Đorđević. Prekrošaj sada tu negde na sredini terena Arsenijevića, a Đuru kod lopte. Fetahović. Lopta prema Trifunoviću koji je u duelu sa Kamberovićem. A na kraju Fetahović greši. Ispred Šunjevarića interveniše Mutavđić. Dalje Mutavđić, a Đuru. Na kraju Đuru šutira, ali pravu ruke golmana Zečevića. Polu prilika gostiju iz Ivanjice u 34. minutu drugog poluvremena. I dalje na semaforu stoji rezultat 0-0, a u stvari je 2-0 za Sevojno. Strelci su bili Vulević u 50. minutu iz 11 terca i u 73. minutu Goločevac je povećao rezultat na 2-0. Nema prekršaja, već auta za ekipu Javora. A Đuru. A Đuru je igrač koji je čak 24 puta bio starter u ekipi Javora. Proveo je na terenu 2160 minuta. I sada je došlo do koškanja između Arsenijevića i Bogdanovića. Da vidimo kakvo rešenje donosi sudija Popović, koji je u dosadašnjem delu utakmice veoma, veoma dobro sudio. Verovatno po žuti karton i jednom i drugom igraču. Tako je, žuti karton i za Arsenijevića i za Bogdanovića. Četiri žuta kartona u ovoj utakmici su dobili igrači Sevojna, i to Pejčić, Virić, Popović i Arsenijević sada, dok su požuteli u ekipi igraču crvenim dresovima Ilić i Bogdanović. Mutavđić. Fetahović. Popović. Virić. Prekršaj sada Brajkovića nad Popovićem. Uvalio mu je lepu kosku Virić. Đorđević desno prema Rakoviću, a Raković dugu loptu prema Pejčiću. Šunjevarić, Virić, dosta sporo menjaju stranu igrači Sevojna. Bio je ovde sam Srećković, tek sada je to video Popović. I krunisao je svoju odličnu igru Srećković golom u 82. minutu utakmice. Kardinalna greška golmana Bondžulića koji je negde pošao. Lopta je došla do Srećkovića na 16 metara.
On je pogledao istrčao golmana Bonđulića i plasirao loptu u praznu mrežu. 3-0 za Sevojno. Strelac Srećković nad istim igračem je napravljen i prekršaj za 11-terac. Mnogo bolje igra Sevojno u drugom poluvremenu, što pokazuje i rezultat 3-0. Ilić. Pejčić. Šunjevarić, Gločevac. Još jednom se pojavljuje na levoj strani Srećković. Prekrešaj sada na Srećkovićem čini Ristić. Nemaju rešenje za ovog igrača, igrača Javora. Goločevac na drugoj strani je sam Kamberović, video je to Goločevac. Sada nema prekršaj, ipak ima, ipak prekršaj koji je načinio Trifunović. Na samom početku utakmice rekao sam da je Sevojno samo u jednoj utakmici postiglo 3 pogotka i to u prvom kolu protiv Mačve, kada je rezultat bio 3-2 za Sevojno. Sada je 3-0. Arsenijević prema Pejčiću. Lepo se Pejčić oslobodio jednog igrača Sevojna, a Gločevac je atraktivno dodigra petom loptu do Virića. Nije to prošlo, ali bez obzira, zasluženi aplauzi po naročitu u drugom poluvremenu za igrače Sevojna. Brajković. Prekršaj nad Brajkovićem. Ađuru. Prekršaj Popovića nad Ađuruom. Desetak metara od gola golmana Zečevića, kod lopte je Račić. Pravu živi zid koji su postavili Popović, Srećković i Pejčić, lopta završava u autu. Brajković, Mutavđić, centar šut Mutavđića. Pravo na glavu Đorđeviću, Račić, mislim da je ofsajd, tako je, još jedan ofsajd, Brajković se našao u njemu. 85. minut utakmice u Sevojnu, Sevojno vodi 3-0. Prekrišen nad Bogdanovićem, čini Arsenijević. Mutavđić, Fetahović, Ađuru, Trifunović, prekrišen nad Trifunovićem. Još jedna izmena u ekipi Sevojna, u igru se sprema da uđe Dragan Simović, igrač sa brojem 17. A iz igre izlazi Vladislav Virić. Vuličević. Dalje Vuličević kod lopte i na kraju je napravljen prekršaj nad njim. Još jednom Vuličević ima priliku da centrira, učinio je to. Dobar je to centar šut bio, ali najbolji je tamo u skoku Kamberović. Sada su mirno izneli tu loptu iz svog 16-terca i prilika za kontranapad. Dobra lopta prema Goločevcu. Ne stiže ni Simović, ni Goločevac do nje. Račić. Greši Račić. Tu je Pejčić. Arsenijević.
kombinacija ova dva igrača i lopta na kraju završava u nogama Dragana Simovića, brzonogog Dragana Simovića. I odličan centar šut Dragana Simovića. Malo višnji, nije stigao da tu loptu glavom udari Filip Arsenijević. Ostaje 3-0. A Đuru. Račić, greši Račić. Šunjevarić. Lepa kombinacija između Arsenijevića i Šunjevarića. A u Đuru pokušaju da uposli svog saigrača Bogdanovića, izbacuju loptu u korner. Peti udarac iz ugla za ekipu Sevojna. 88. minut utakmicu u toku, Sevojna vodi 3-0 i izvodi peti udarac iz ugla. Sada dosta sigurnije interveniše golman Bonđulić, a direktan krivac za treći pogodak je upravo on. Mutavđić, Ađuru. Još jednom Mutavđić i prekršaj čini Milan Pejčić tu na samom centru nad Mutavđićem. Levo je Fetahović. Mutavđić. Sada u pokušaju da primi ovu loptu. Ona gudara u glavu, ipak nekako dolazi do igrača Javora. A u akciju završava Račić udarcem visoko, visoko preko gola. Polako progreva i sunce. Kao simbolika da Sevojno kreće u bolje partije i u bolje igre. Još jedan prekršaj na sredini terena, kao da svi jedva čekaju da se završi utakmica. Ponaročito trener gostujuće ekipe Marić sigurno da nije očekivao ovako veliki poraz. Kamberović. Aut za ekipu Sevojna, a pomoćni sudija Tanasijević poziva glavnog Popovića, verovatno je nešto dobacio Fetahović, da vidimo samo koji karton će dobiti. Žuti, treći žuti karton za igrače Javora. Arsenijević. Uspio je Kamberović da ostane na nogama posle dva duela i čak da napravi šansu za svoju ekipu u poslednje minutu utakmice. 27. kola između Sevojna i Javora, rezultat 3-0, mada semafor tako ne govori, na njemu je još uvek 0-0. Simović nazad prema Pejčiću. Šunjevarić, Goločevac, strela s drugog gola za ekipu Sevojna. Kombinuju sada tu na sredini terena, čekaju da se završi ova utakmica. Popović, Đorđević, Raković, Pejčić, Arsenijević. I lopta na kraju završava kod Ilića. Ali odmah osvajaju igrači Sevojna. Goločevac. Đorđević. Đorđević. Srećković. Najbolji akter ove utakmice današnje. Nad njime je napravljen prekršaj za 11 terac, a postigao je gol u 82. minutu. Za vođstvo Sevojna od 3-0. Lopta na drugu stranu prema Kamberoviću. I on zaslužuje sve pohvale za današnju igru. Raković.
I ovoga trenutka kraj utakmice u Sevojnu između Sevojna i Javor Habit Farma. Utakmica je završena rezultatom 3-0. Strelci za Sevojno su bili u 50. minutu Vulević iz 11 terca, u 73. minutu strelac je bio Goločevac, da bi tačku na i stavio Srećković u 82. minutu. U prvom poluvremenu smo videli jednu veoma nezanimljivu utakmicu, dok je drugo poluvreme bila sušta suprotnost tome. Videli smo dosta akcija, više u režiji igrača Sevojna, što je normalno bilo i očekivati. Evo sada i pozdrava igrača Sevojna publici, odavno više aplauza nije bilo na jednoj utakmici Sevojna. Dakle, trener Markićević je debitovao pobedom, veoma vrednom pobedom. Sevojno sada ima 38 bodova, a u sledećem kolu će gostovati ekipi Čukarički Stankoma. Poštovani gledalci, vama preporučujem da ostanete uz program televizije LAV. Prijatno!